U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljen je 31 pregled, od toga 25 prvih. Takođe, urađena su dva PCR i 29 antigenskih testova, od kojih je 7 pozitivno na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 13 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok je 10 na kiseoniku. Tokom proteklog dana nije bilo novih prijema na bolničko lečenje, dok je dvoje preminulo. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirano je 116 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 15 lica zaraženo koronavirusom. Od tog broja 8 je iz Vranja, 4 iz Bosilegrada, 2 iz Surdulice i 1 iz Vladičinog Hana. Od danas je na glavnom vakcinalnom punktu zdravstvenog centra Vranje za masovnu imunizaciju stanovništva dostupna četvrta doza vakcine protiv COVID-19. Četvrtu, odnosno drugu booster dozu vakcine protiv COVID-19 mogu primiti sve osobe uzrasta 18 godina i starije koje imaju potrebu za dobijanjem ove doze. To se odnosi na lica kod kojih je od davanja prve booster doze prošlo najmanje 5 meseci, pri čemu se druga booster doza prvenstveno preporučuje kod osoba sa oslabljenim imunitetom, lica starijih od 60 godina, kao i osoba zaposlenih u zdravstvenim ustanovama koje rade na poslovima prilikom kojih dolaze u kontakt sa pacijentima. Ostavlja se mogućnost da osoba koja se vakciniše izabere vrstu vakcine koja će biti primijenjena kao druga booster doza. Od početka imunizacije u Vranju je dato ukupno 119.026 doza svih vakcina. Najviše građana je imunizovano vakcinom kineskog proizvođača Sinopharm, ukupno 73.156 doza. Pfizer vakcinu je primilo 36.609, ruska Sputnik 8330, a cepivom AstraZeneca 932 lica. Najveći broj vakcinisani su građani Srbije sa ukupno 92.036 doza, zatim Severne Makedonije sa 26.944 doza, a u Vranju su imunizovani i građani Bosne i Hercegovine, koji su primili ukupno 30 doza vakcina protiv COVID-19. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić boravio je danas u Vranju. On je nakon razgovora sa predstavnicima kompanije HX Oprema prisustvovao potpisivanju memoranduma o razumevanju između Republike Srbije i Nemačkog privrednog društva, koji su odzvaničili ministarka privrede Anđelka Atanasković i finansijski direktor kompanije HX Markus Linz. Potpisivanju su prisustvovali i državni sekretar Dragan Stevanović, gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i brojne zvanice. Predsednik Vučić je rekao da u fabrici radi trenutno 88 radnika, od kojih su skoro svi bivši radnici Geoksa, kao i da HX planira da zaposli još oko 650 radnika. On je dodao da je veoma važno što je nemački investitor došao u Vranje, jer su se već dokazali kao pouzdani partneri. Fabrika proizvodi obuću namenjenu vojsci, policiji i vatrogascima, a trenutno se dnevno proizvede 250 pari cipela. U planu je da se u pogonu proizvodi do 3000 pari obuće dnevno. Nakon zvaničnog dela, predsednik Vučić je obišao pogon kompanije i razgovarao sa zaposlenima. Turska kompanija Teklas Automotive otvorila je danas novu fabriku autodelova u Vranju u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Novi pogon je otvoren na lokaciji nekadašnjeg Geoksa, koji je prošlog leta zatvorio fabriku obuće u Vranju, a Vučić je rekao tokom obilaska da tu već radi 320 ljudi, kao i da je među njima najviše onih koji su radili u Geoksu. Vučić je istakao da će do kraja godine u Teklasu i Vranju raditi 1500 ljudi i dodao da su to sjajne vesti za razvoj Vranja i juga Srbije. Plate u Teklasu su do 50% duplo veće nego što su radnici imali u Geoksu, rekao je Vučić i dodao da je zbog toga velika navala za zaposlenje u Teklasu. Podsjetio je da je pre u Geoksu radilo oko 1200 ljudi i naveo da će sada nemački HX i turski Teklas zaposliti više od 2200 ljudi. Istakao je da bez tih investicija ne bi opstao Pčinjski okrug. Na svečanosti povodom otvaranja, pored predsjednika Srbije, prisustvovali su i ministarka privrede Anđelka Atanasković i ambasador Turske Hami Aksoj. Vučić je zajedno sa ambasadorom Turske vlasnikom Teklasa zasadio drvo u krugu fabrike. Podsjetio je da Teklas već ima fabriku u Vladičinom Hanu i podiže razvoj tog mesta i juga Srbije. Predsednik je obišao pogone Teklasa i uverio se da na delovima za najpoznatije svetske brendove piše Made in Serbia. U planu je i da su u novoj fabrici Teklasa prave autodelovi za poznate brendove, kao što su Mercedes, Porsche, BMW, Audi, Volkswagen, Renault. Fabrika će imati bazen za rekreaciju radnika. Prva fabrika u Srbiji, Teklas kompanija, otvorena je 2015. godine u Vladičinom Hanu,
i zapošljava 1093 radnika, od kojih je 675 zaposleno na neodređeno vreme, a 418 radnika na određeno. Kompanija je najavila da planira da u Srbiji zaposli ukupno 2500 ljudi. Teklas inače proizvodi, razvija i dizajnira fluidne sisteme za linije za grejanje i hlađenje za automobilsku industriju širom sveta, sa inovativnim pristupom na kupce već 50 godina. Vučić je izjavio da će do kraja godine svi bivši radnici italijanskog Geoksa koji je otišao iz Srbije imati novi posao. Gradska organizacija Crvenog krsta organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Vranjanci će biti u prilici da pokažu svoju humanost u četvrtak 17. marta od 10 do 14 sati u sali Kancelarije za mlade u Vranju Okce. Svi dani su dobri, četvrtak je najbolji, poručuju iz Crvenog krsta. Vreme sutra, pretežno sunčano i toplije, vetar slabiji umeren južni, najniža temperatura od -5 do 3 stepena, a najviše od 12 do 17 stepeni.